Pomaže Bog, Deco Deco Božja, Božja, Hristos posredi nas. Otkud ovome to? I kaka mu je premudrost dana? Tako su o Gospodu govorili Nazarečani koji su poznavali njegov pređašnji skromni život. Isto biva i sa svima koji istinski slede Gospoda. Onaj ko se strogo drži puta Gospodnjeg, posle truda i pošto u sebi pobedi neispravnost, u čitavom svom sastavu doživljava promenu, u pogledu, u hodu, u reči, u držanju. Sve od tada nosi pečat osobe neuređenosti i dostojanstva, pa makar on vodio poreklo iz najnižeg sloja i bio sasvim neobrazovan. I može se čuti, odakle njemu to? Kada se telesno i vidljivo tako preobražava, šta da se kaže o unutrašnjem i duševnom, koje neposrednije i lakše podleže dejstvu preobražavajuće blagodati i u odnosu na koje spoljašnje služi kao izraz i posljedica. Kako su tada o svemu svetle misli, kako tačne i određene, kako je ispravno prosuđivanje o svemu što postoji i što se dešava. Tada je pogled na sve viši od filozofskog, a namere i dejstva, a poduhvati, sve je čisto, sve je obasjano svetom nebeskom svetlošću. To je zaista novi čovek. Obrazovanje nije stekao, nije slušao predavanja na akademiji. Vaspitanje nije imao nikakvo, a pokazuje se kao dobro vaspitan i premudar. Pažnja prema sebi, trud nad sobom, molitva i približavanje ka Bogu, sve su preradili blagodaću Božije. Način pak niko nije video. Odatle i proističe pitanje, otkud ovom to? Pomaže Bog, Deco Božja, Hristos posredi nas. Šaljući na propoved svete apostole, Gospod je zapovedio da sa sobom ništa ne nose. Jedna odeća na ramenima, sandale na nogama, štap u rukama i ništa više. Naložio je da pristupajući tome trudu nemaju nikakve brige jer će biti svestrano obezbeđeni. I stvarno, apostoli su bili u potpunosti zbrinuti, iako nisu imali nikakvu spoljašnju obezbeđenost. Kako se to ostvarilo? Njihovom savršenom predanošću, volji Božjoj. Zbog toga je Gospod promišljao da oni ni u čemu ne oskudevaju. On je pokretao srca onih koji su slušali propoved, te su obezbeđivali hranu i pokoj propovednika. Međutim, apostoli nisu na to računali i nisu ništa očekivali, sve prepuštajući Gospodu. Zbog toga su trpeljivo snosili ako se i nešto neprijatno dešavalo. Oni su imali samo jednu brigu, da propovedaju i samo jednu žalost kada ne slušaju propoved. Otuda čistota, nezavisnost i mnogoplodnost propovedi. I sada bi tako trebalo da bude. Međutim, naša nemoć zahteva spoljašnju opskrbljenost, bez koje mi ni korak ne pravimo. Međutim, nije tu prekor našim sadašnjim apostolima. U početku se oni oslanjaju na opskrbljenost, a zatim im ona iščezava iz glave, te se oni svojim trudom uvode u stanje bogopredanosti. Od tog momenta može se smatrati i počinje prava plodonosnost propovedi. Bogopredanost je viši stepen naravstvenog savršenstva i do nje se ne dolazi odmah, čim se spozna njena vrednost. Ona sama dolazi posle truda nad samim sobom. Pomaže Bog, Deco Božja, Hristos posredi nas. Ne bojte se, ja sam, ne plašite se.
Eto, deco Božja, potpore nadi našoj. U bilo kakvoj nevolji i bedi da se nađeš. Sjeti se da je Gospod blizu i ispuni se hrabrim trpljenjem. Kao što je tada iznenada pomagao apostolima koji su upali u nevolju na moru, tako će i tebi koji si u teškoći iznenada javiti svoju pomoć i zastupništvo. On je svagda i uvijek spreman sa svojim pokrovom. Stani samo i ti sa njim ili pored njega, sa verom, molitvom, nadom i predanošću. Njegovoj svetoj volji odatle će proizaći spajanje duha sa Gospodom, a iz njega se roditi svako blago. Međutim, to ne znači da će samim tim odmah doći i dostojanstvo i slava i čast i tome slično. Spoljašnje može da ostane kao što jeste, ali će zato doći hrabra i blagodušna istrajnost u poretku događaja koji će Gospod ustrojiti za svakoga. A to i jeste glavno što treba da traži svaki nevoljnik. Sreću unutra, a ne spolja. Unutrašnje blaženstvo je uvijek kod onoga koji je u živoj vezi sa Gospodom. Pomaže Bog, deco Božja, Hristos posredi nas. Koji nije sa mnom, protiv mene je, i koji sa mnom ne sabira, rasipa. Iz toga slijedi da čovjek može da se trudi celi vek i da misli da je sabrao mnogo raznovrsnog dobra, premda je sve u zalud, budući da nije sabirano sa Gospodom. Šta znači sabirati sa Gospodom? Truditi se i dejstvovati po veri u Gospoda, po njegovim zapovestima, uz pomoć njegove blagodati, oduševljavati se njegovim obećanjima. Jednom reči uživeti tako da duh našeg života bude duh Hristov. U svijetu postoje dve oblasti, dobro i zlo, istina i laž. Samo dobro i istina predstavljaju pravo, trajno i dragoceno imanje. Međutim, dobro i istina su jedino od Gospoda i stiču se jedino s njegovom pomoću. Odatle se da razumeti da ko ne sabira sa Gospodom, ne sabira istinu i dobro, to jest ne sabira ono što se može nazvati pravim, trajnim i dragocenim imanjem. Pošto se osim toga ništa ne može nazvati trajnim i dragocenim, razume se zašto svako drugo sabiranje ostaje beskorisno, predstavljajući uzaludni trud, uzaludni gubitak, snage i vremena. Pomaže Bog, deco Božja, Hristos posredi nas. Carica južna ustaće na sud sa ljudima roda ovoga i osudit će ih. Zašto? Zato što su ravnodušni prema delu koje Gospod vrši pred našim očima. Čuvši o mudrosti Solomonovoj, carica je došla iz daljine da ga čuje, a oni ne obraćaju pažnju na Gospoda, iako ga imaju pred licem. I premda je očevidno veći od Solomona koliko je nebo više od zemlje, carica južna osuđuje i sve ravnodušne prema delima Božijim. Budući da je Gospod uvijek i među nama očevidno prisutan u evanđelskim pričama, kao što je bio prisutan i tada. Čitajući evanđelje mi pred očima imamo Gospoda sa svim njegovim divnim delima. Jer ono je tako nesumnjivo kao što je nesumnjivo svjedočanstvo očiju. Međutim, ko od nas obraća pažnju na Gospoda, koji se na takav način ocrtava u našim dušama? Mi smo zatvorili svoje oči ili smo ih okrenuli na drugu stranu, zbog čega i ne vidimo. Ne videći pak mi se i ne zanimamo delima Gospodnjim. Međutim, tu nema opravdanja. Budući da uzrok leži u nepažnji, koja je isto toliko prestup koliko i delo koje iz nje proizilazi. Delo Gospodnje, to je spasenje duše, jeste naše prevashodno delo na ono što je od Gospoda. Mi smo dužni da obraćamo pažnju, čak ako se neposredno i ne odnosi na nas.
Utoliko više smo dužni da pazimo na ono što se odnosi na nas same, na ostvarivanje našeg suštinskog dela, čije značenje se prostire na svu večnost. Sami sudite koliki je prestup nepažnja prema tom delu.